Jackson Hingle, gotovo je potpuna izdaja MAGA, Trump imenuje cioniste duboke države. Na delu je potpuna izdaja MAGA pokreta od strane Donalda Trumpa. On je napustio svoju MAGA bazu američkih patriota da bi prodao sve pozicije u svom kabinetu, cionističkim, proukrajinskim i nekonzervativnim kadrovima duboke države. Ovako poznati američki novinar i aktivista Jackson Hingle komentariše skandalozna postavljenja u novom kabinetu Bele kuće od strane Donalda Trumpa, koja nagoveštavaju da posebnih promjena u međunarodnoj, ali i unutrašnjoj politici SAD-a neće biti. Novi članovi Trumpovog kabineta, koji bi trebalo da budu u zatvoru, a ne u Beloj kući, priča se da su isušili močvaru duboke države, a koliko vidim močvara je poplavila Belu kuću. Postavio je Johna Ratcliffa, koji se borio za obnavljanje špioniranja američkih građana bez naloga. Umjesto da reformira CIA, on na čelo postavlja čovjeka koji hoće da sprovede još veću represiju nad ljudima. Trumpov kabinet će se sastojati od ekstremnih cionista koji žele rat sa Rusijom i Iranom, ljudi koji kidišu na Kinu i žele da smenjuju režime po Latinskoj Americi, objasnio je Hingle, koji je kao istaknuti influencer u SAD-u sa milionima pratilaca glasao za Trumpa, ali odmah i ukazao na prevaru duboke države. Dugogodišnjeg voditelja televizije Fox News i veterana Nacionalne garde Pita Hekseta Trump je imenovao za novog ministra odbrane, dok će direktor CIA biti John Ratcliffe. Izvršni direktor Tesle i platforme X Elon Musk i bivši republikanski kandidat za predsjednika SAD-a Vivek Ramaswamy vodit će ministarstvo za efikasnost vlade u administraciji novoizabranog predsjednika Donalda Trumpa. Ova dva izuzetna Amerikanca pomoći će mojoj administraciji da smanji nepotrebne propise i troškove i da reorganizuje federalne agencije, što je ključno za pokret Spasimo Ameriku, naveo je Trump u saopštenju, a preneo je BBC. Novog direktora dobit će i Centralna obaveštena agencija CIA. Trump je imenovao bivšeg direktora Nacionalne obaveštene agencije Johna Ratcliffa za novog direktora Američke centralne obaveštene agencije CIA, a guvernerku Južne Dakote Kristi Noem za novu ministarku unutrašnje bezbednosti. Pored toga, Trump je najavio da će imenovati investitora i donatora predizborne kampanje Steve'a Witkoffa za svog specijalnog izaslanika za Bliski istok, kao i da će sekretar Bele kuće iz Trumpovog prvog predsjedničkog mandata William Joseph McKinley biti novi savjetnik Bele kuće, preneo je Reuters. Dugogodišnjeg voditelja televizije Fox News Pita Hakseta Trump je imenovao za novog ministra odbrane. Novoizabrani predsjednik u saopštenju je istakao da je Hakset jako pametan i da istinski veruje u Ameriku, naglašavajući da će pod njegovim vodstvom američka vojska biti ponovo izvanredna i da nikada neće popustiti, preneo je Glas Amerike. Trump je dodao da će Hakset kao ministar odbrane biti ključan u osiguravanju bezbednosti zemlje i slanju jasne poruke američkim neprijateljima. Hakset je veteran Nacionalne garde sa iskustvom stečenim u Afganistanu, Iraku i na Guantanamu. A kakvi su Trumpovi planovi za Srbiju saznaćemo od gospođe Biljane Šahrimanjan Obradović iz Centra za stratešku analizu, koja je izjavila da na osnovu razgovora koje je imala u Vašingtonu i Njujorku smatra da administracija Donalda Trumpa neće mijenjati politiku prema Srbiji i Zapadnom Balkanu. Ona je dodala i da će administracija novoizabranog predsjednika SAD-a aktivnije učestvovati u nastojanju da region uđe u Evropsku uniju. Razgovarajući sa njihovim zvaničnicima u raznim institucijama, najvažnijim na celom svetu, zaključila sam da su stava da neće mijenjati politiku ka Srbiji i Zapadnom Balkanu, kao i da će se aktivnije uključiti u napore da naš region uđe u Evropsku uniju, nevezano za to koje će biti na čelu Amerike, kazala ona utorak za Tanjug i dodala da je SAD u interesu da se ceo region integriše u Evropsku uniju. Kaže da smatra da dolaskom 47. predsjednika u Belu kuću neće doći do otopljavanja odnosa Rusije i SAD-a ili ukidanja određenih sankcija, što se vidi ističe prema odnosu kakav je Trump imao prema Rusiji u prvom mandatu. Sada Trump može da ima samo još gori odnos, zato što sve što je govorio i na što je upozoravao Evropu ostvarilo se jer ga Evropa nije slušala. Rekla je ona i ocenila da Trumpov stav može da bude samo rigorozniji. Kaže da se nova administracija, shodno predizbornom obećanju Trumpa, rešiti sukob na liniji Rusije i Ukrajine za 24 sata dala u posao 20. januara zato što ceo svet gleda u njega i postavlja pitanja da li može nešto da učini. Navode da se i strani i srpski analitičari slažu u oceni da će i ruska i ukrajinska vojska do 20. januara maksimalno iskoristiti vreme žestoke borbe jer ne znaju šta će biti.
Na pitanje kako vidi ishod odnosa nakon dolaska Trumpa i za Evropu, i za Ukrajinu, i za Rusiju, kaže da ni Evropa ni Amerika neće želeti da se međusobno udaljavaju. Što se tiče čitave situacije sa Evropom, ona zasigurno neće hteti da se udaljava od Amerike ili da se osamostaljuje, zato što je Evropa jaka sve dok ima Ameriku kao saveznika. Ni SAD se neće udaljavati Evrope, najveći broj članica u NATO jesu evropske zemlje. Rekla je ona i navela da Amerika širi svoje uticaje upravo kroz NATO i saveznike jačanjem vojske, ekonomije, zdravstva i obrazovanja. Pokušaće, kako dodaje, da privole i nove zemlje da budu deo NATO-a, pa i na Zapadnom Balkanu. Mislim da će biti nekih inicijativa od strane republikanaca da se i neke zemlje priključe NATO, zato što pojedinim zemljama put ka EU išao je preko NATO-a, jer su reforme iste, navela je Shakri Manjan. Kaže i da smatra da je nakon izbora Trumpa za predsjednika SAD-a Rusija malo u rebusu, jer su sa Josephom Bidenom i demokratama bili sigurni na čemu su. Znali su da NATO čizma neće kročiti na rusku teritoriju ili na ukrajinsku, da neće biti odobrene dalekometne rakete u dubinama ruske teritorije, dok sa Trumpom nisu. Rekla je ona i ukazala na to da Moskva ne zna koji će Trumpovi ljudi donositi odluke i šta će predlagati, šta će odobriti i da li će posegnuti za svim onim za čim demokrate nisu. Izvor Tanjug. I bivši američki državni sekretar Mike Pompeo izjavio je također da će novoizabrani američki predsjednik Donald Trump, nakon što preuzme dužnosti, zauzeti oštriji stav o ratu u Ukrajini od onog koji je izneo u predizbornoj kampanji i da neće dozvoliti ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu da prođe kroz Ukrajinu. Predsjednik Trump neće dozvoliti Vladimiru Putinu da prođe kroz Ukrajinu. Povlačenje finansiranja od Ukrajinaca bilo bi rezultirano time i to će mu reći ceo njegov tim, rekao je Pompeo na globalnom forumu u Njujorku tokom panela sa bivšim direktorom CIA i ministrom odbrane Leonom Panetom, prenosi američki magazin Fortune. Pompeo je izrazio nadu da će Trump prepoznati potrebu za čvrstim zapadnim stavom o agresiji Rusije na Ukrajinu. Apsolutno je ključno važno da se percepcija Zapada suprotstavila ovom nasilniku i ovom užasnom tipu Putinu i nije dozvolila da zlo trijumfuje i to je imperativ. Nadam se da će predsjednik Trump prepoznati to kao imperativ, dodao je bivši američki državni sekretar za vreme prethodne Trumpove administracije od 2017. do 2021. godine. On je istakao da se njegova podrška pomoći SAD Ukrajini razlikuje podrške drugih republikanskih zvaničnika, napominjući da želi da ukaže na značaj rata u Ukrajini, kao na primjer šire globalne borbe između liberalnih demokratija koje predstavljaju SAD i njihovi saveznici u NATO i autokratija kao što su Kina, Iran i Severna Koreja. Kineski predsjednik Xi Jinping i iranski ajatolah Ali Hamnej čekaju da vide da li će Zapad pobediti ili će popustiti Putinu, rekao je Pompeo. Ovaj stav potvrdio je i Panetta i istakao da se na mnogo načina Ukrajina također bori za druge demokratije. Poruka koja se šalje Putinu veoma je važna poruka koja se mora poslati Xi Jinpingu, mora se poslati vrhovnom vođi Irana, mora se poslati Kim Jong-unu, da ne mogu tek tako da stoje na putu suverenim demokratijama, rekao je Panetta. On je dodao da se nada da će Pompeo biti imenovan za ulogu u drugoj Trumpovoj administraciji. Potreban im je njegov pogled na svet i zaista mislim da je Trumpova administracija u prvom mandatu imala koristi od ljudi poput Mike'a Pompea, rekao je on. Trump je u subotu na svojoj društvenoj mreži Truth Social objavio da se Pompeo i bivša ambasadorka Ujedinjenih nacija Nikki Haley neće ponovo pridružiti njegovoj novoj administraciji. I Haley i Pompeo podržavaju Ukrajinu od početka rata. Tokom debate u predizbornoj kampanji sa svojim protivkandidatkinjom, potpredsjednicom Kamalom Harris, Trump je dva puta izbjegao pitanje da li želi da Ukrajina pobedi u ratu. U svom odgovoru ukazuje na cenu vojne pomoći i tvrdi da su izveštaji o broju poginulih u ratu lažni. Do oktobra SAD su poslale 64 milijarde dolara vojne pomoći Ukrajini od potpune invazije Rusije u februaru 2022. godine prema State Departmentu. Nakon izbora Trump je razgovarao i sa ukrajinskim predsjednikom Vladimirom Zelenskim u pozivu u kojem se pridružio američki milijarder Elon Musk, a u septembru je razgovarao sa Zelenskim tokom njegove posjede SAD-u. Samo nekoliko nedelja nakon tog sastanka Trump je nazvao Zelenskog najvećim prodavcem na svetu, jer je dobio američku vojnu pomoć i okrivio ukrajinskog lidera za početak rata. Nikada nije trebalo da dozvoli da taj rat počne, rat je gubitnik, rekao je Trump. Tokom debate Trump je također rekao da će ako pobedi na izborima dogovor biti postignut pre nego što bude inaugurisan. U julu je Trump rekao da će to moći da izvede za samo 24 sata. Izvor Tanjug.
Pomože Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i CEN. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.